Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova i ja sam Željka Mijalčić. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici juče su brzom i efikasnom akcijom rasvetlili razbojništvo koje je pola sata ranije izvršeno u Evrobanci u Rumi zbog postojanja osnova sumnje da je uz pretnju pištoljem od radnika banke oduzeo za sada neutvrđen iznos novca i udaljio se u nepoznato pravcu. Policija je uhapsila 25-godišnjeg AR. Brzom reakcijom policija u Staroj Pazovi je identifikovala počinioca i presrela vozilo kojem je upravljao osumnjičeni AR. Kod njega su pronađeni i pištolj i novac koji je otuđio iz banke. Daljim radom AR je doveden u vezu sa izvršenjem krivičnog dela razbojništvo i u banci Inteza u Rumi, za koje postoje osnovane sumnje da je izvršio 8. aprila ove godine, kada je na isti način otuđio novac u iznosu od 1.300.000 dinara. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužiloštvu u Rumi. Policijska uprava u Sremskoj Mitrovici uputila je medijima saopštenje povodom pritužbi Vladimira Ješića na funkcionisanje Komisije za rešavanje pritužbi u Policijskoj upravi Sremska Mitrovica. U saopštenju ove policijske uprave se navodi da su na predlog lokalne samouprave za predstavnike javnosti u Komisiji za rešavanje pritužbi u Policijskoj upravi Sremska Mitrovica imenovani Goran Matić i Vladimir Petković 24. novembra 2014. godine, rešenjem kojim je ministar imenovao članove komisije kao predstavnike javnosti. Komisija se sastoji od tri člana i to predstavnika Policijske uprave Sremska Mitrovica, predstavnika sektora unutrašnje kontrole MUP-a Srbije i predstavnika javnosti. Shodno tome, navodi Vladimira Ješića, su netačni jer je Vladimir Petković za člana komisije imenovan nekoliko meseci pre nego što je Ješić prijavio događaj o kojem je komisija juče i raspravljala. Stoji u saopštenju Policijske uprave Sremska Mitrovica. Također, netačni su i navodi Vladimira Ješića da ga je Petković direktno ispitivao, jer procedura nalaže da pitanje postavlja ili direktno predsjednik komisije ili član posredstvom predsjednika. U ovom konkretnom slučaju Vladimir Petković nije učestvovao u ispitivanju, što potvrđuje i predsjednik komisije Dragan Stojanac. Nadležni organi su doneli i u prvostepenom i u drugostepenom postupku nakon glasanja članova komisije odluku da je pritužba Vladimira Ješića neosnovana. MUP odbacuje navode Vladimira Ješića kao potpuno neosnovane i netačne, navodi se u saopštenju Policijske uprave Sremska Mitrovica. Ministar pravde Nikola Selaković rekao je da je važna poruka što je Srbija dobila izuzetnu podršku za stav koji zauzima u vezi sa mirom i stabilnošću u regionu i što je prepoznata kao faktor stabilnosti u ovom delu Evrope. Kao drugu veoma važnu poruku, Selaković vidi to što je Srbija dobila pohvale za napore, za teške i za bolne reforme koje vlada preuzima. Na političkom nivou za Srbiju je, kako je istakao, važna podrška Sjedinjenih Američkih Država u procesu evropskih integracija, a Srbija je prepoznata i kao država koja vodi odgovornu politiku dobrosusjedskih odnosa. Ministar bez portfelja u Vladi Republike Srbije zadužen za evropske integracije Jadranka Joksimović učestvuje na bezbednosnom forumu buduće perspektive globalne bezbednosne arhitekture koji se danas i sutra održava u Budvi. Forum okuplja predstavnike premijera i ministre mnogih država regiona kao i istaknute međunarodne eksperte u ovoj oblasti. Joksimović će imati izlaganje na panelu na temu može li sistem evropske bezbednosti podneti promjene u međunarodnom poretku, navodi se u saopštenju kabineta ministra bez portfelja. Zbog velike zainteresovanosti i potrebe građana za odnošenjem kabastog smeća, javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova organizuje u subotu 6. juna besplatno odvoženje kabastog smeća u Novoj Pazovi. Kabast je otpad, podrazumeva stari nameštaj, aparate za domaćinstva i organizuje se u sklopu akcije prolećnog uređenja naselja. Kabast je otpad ne podrazumeva gume kao ni građevinski, poljoprivredni ili drugi organski otpad, obaveštavaju iz javno-komunalnog preduzeća Čistoća. Građani treba da kabasti otpad iznesu ispred svoje kuće do 7 časova ujutru. Akcija besplatnog odvoženja kabastog smeća biće organizovana i u ostalim mestima Staropazovačke opštine.
U sklopu obeležavanja Svetskog dana zaštite čovekove okoline u Novopazovačkoj školi danas je organizovan Eko dan kao kruna sveukupnih ekoloških aktivnosti koje su realizovane u okviru projekta Eko škole. U školskom dvorištu je upriličen Eko vašer, na brojnim štandovima su bili izloženi zanimljivi eksponati, zdrava hrana, predmeti od recikliranog materijala kao i brojni panoji s ekološkim porukama, a učenici prvih razreda su pokazali maštovite ekološke maske. Eko dan se organizuje sa ciljem da se kod učenika razvije ekološka odgovornost i podstakne ponašanje koje je usklađeno sa ekologijom, prirodom i njenom zaštitom i njenim očuvanjem. Završetak osmogodišnjeg školovanja učenici osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi proslavili su sinoć na maturskoj večeri upriličenoj u restoranu Horoskop. U ovoj jednoj od uspešnih generacija Novopazovačke škole ima 177 učenika osmih razreda, 14 učenika su ponosni nosioci Vukove diplome, rekao je direktor Strahinja Blagojević. Svršeni osnovci su se okupili u školskom dvorištu i nakon zajedničkog fotografisanja krenuli su peške do restorana Horoskop gde su proslavili malu maturu. Sutra se u Staroj Pazovi održava svetski šampionat u kvizingu, najvećoj globalnoj smotri univerzalnog ljudskog znanja. Stara Pazova se prošli put pokazala kao najbolji domaćin od kada Srbija učestvuje u ovom takmičenju, a naši takmičari su zauzeli četvrto mesto na svetskoj rang listi. Ravnajući se prema londonskom vremenu, takmičari iz više od 40 država, raspoređeni u preko 100 gradova na planeti, tačno u podne, započinju sa rešavanjem testova. A sutra uveče u Starim Banovcima će biti organizovan romski bal. Ova manifestacija, koja nije samo zabava, već i očuvanje tradicije, kako kaže jedan od organizatora, Jovica Jovanović, ove godine je podržana i od strane opštinske i regionalne kancelarije za inkluziju Roma. Romski bal u kafeu Dobrić počinje u 21 čas. Sutra sunčano i veoma toplo, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura oko 17, maksimalna dnevna oko 30 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.